Opštinu Inđija posetio dr. Nenad Ivanišević, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. U toku je rekonstrukcija puta Stara Pazova – Stari Banovci. Od večera se svakodnevno do 4. septembra voz iz Inđije za Bar. Cvetanje krompira u inđijskim atarima u dobrom stanju. Vrtić u Vila iz Vrdnika nagrada za čistije i zelenije škole u Vojvodini. Fudbalski klub Železničar iz Inđije u drugoj sremskoj ligi. Vikend oblačan sa kišom, mogući pljuskovi i grmljavina, maksimalna temperatura 25 stepeni. Čuli ste koje su teme između ostalih obeležile današnji dan u Sremu, a tu su i druge, zato ostanite uz nas i propratite i ostatak emisije Centralne informativne emisije Srem danas. Opštinu Inđija danas je posetio državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, dr. Nenad Ivanišević, koji je sa novim predsjednikom opštine Vladimirom Gakom razgovarao o budućoj saradnji. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, dr. Nenad Ivanišević, prvi je državni funkcioner koji je došao u posetu novoizabranom rukovodstvu opštine Inđija na čelu sa Vladimirom Gakom. Za ovo kratko vremena što smo imali prilike u prethodnom periodu da sarađujemo, sa moje strane je zadovoljstvo zaista bilo veliko, jer uspeh može da dođe samo ukoliko između ljudi postoji direktna, neposredna i ozbiljna komunikacija kakvu smo mi do sada imali. Na sastanku je bilo reči o nastavku dalje uspešne saradnje resornog ministarstva i opštine Inđija sa posebnim osvrtom na program EASI, to jest glavni fond Evropske unije u oblasti rada, zapošljavanja i socijalne politike, kao dobru šansu za zapošljavanje na lokalnom nivou. Konkretno smo dogovorili da već tokom sledeće nedelje napravimo jedan zajednički tim koji će da delegira opština Inđija, koji će doći u ministarstvo gde ćemo zajedno napraviti predlog programa koji trebamo da predamo Evropskoj uniji u okviru evropskog projekta EASI u ukupnoj vrednosti preko 920 miliona eura, a sve sa ciljem razvoja najšireg mogućeg obima socijalnih politika. To se odnosi i na zapošljavanje, na razvoj socijalnog dijaloga između raznih marginalizovanih grupa. Za Centar za socijalni rad u Inđiji, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je u prethodne dve godine izdvojilo 1.400.000 dinara, dok za ukupnu raspodelu namenskih sredstava u 2016. godini planirana sredstva iznose 3.168.000 dinara. U toku je realizacija jednog od prvih projekata za koje je Direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova dobila građevinsku dozvolu, rekonstrukciju puta Stara Pazova-Stari Banovci. U nedavnom razgovoru sa direktorom Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova Nedeljkom Kovačevićem potvrđeno je da ta lokalna samouprava radi na popravci puta Stara Pazova-Stari Banovci. Sada smo uspeli da izdejstvujemo neka sredstva od Puteva Srbije za sanaciju dela puta. To će biti u dužini od 2,5 km i bit će 1,2 km urađeno od ulice Zmaj Jovine ka nadvožnjaku, odnosno ka izlazu iz Stare Pazove, i tako isto i Starih Banovaca ka nadvožnjaku u dužini od 1,2 km. Direkcija za izgradnju najavljuje i sanaciju svih udarnih rupa, skidanju i čišćenju bankina pored puteva, a kontinuirano se radi i na redovnom održavanju celokupnog putnog pojasa. Još jedan bitan projekat za građane Stare Pazove je i asfaltiranje svih neasfaltiranih ulica na teritoriji opštine. Potpisivanjem ugovora između opštine i izabranog izvođača radova nastupa asfaltiranje i time će svako domaćinstvo dobiti uredan prilaz. Večernji voz Panonija počinje da se obraća od večeras svakodnevno do 4. septembra na relaciji Inđija Bar. Barski voz koji iz Inđije polazi u 22 časa i 13 minuta u sastavu će imati kola sa sedištima, kola za spavanje kao i kola za prevoz praćenih automobila. Po redu vožnje će stizati u bar ujutru u 10.49. U povratku iz bara Panonija će svakodnevno polaziti u 5 popodne, sa dolaskom u Inđiju u jutarnjim satima oko 5. Vozna karta u drugom razredu staje 2779 dinara, doplata za rezervaciju 350, odnosno od Inđije do bara karta u jednom smeru je oko 30 evra. Cene ležaja i postelje na relaciji od Inđije do bara su nepromenjene, na prošlogodišnjem nivou su i iznose
U kušit kolima 6 ili 9 evra, sve u zavisnosti da li je u kabini 6 ili 4 ležaja. Cene postelje u turist kabini, odnosno u kabini sa 3 ležaja, 15 evra. U kabini sa 2 ležaja je 20 evra, a single je 45 evra. Važno je navesti da cena od 2799 dinara važi za jednu osobu u jednom pravcu, a ukoliko je grupno putovanje, svako drugo lice dobija popust od 20%. Prelazimo na teme iz poljoprivrede. Kažu da je jedan od najzahtevnijih poslova sadnja krompira, ali je zato krompir jedna od najzahvalnijih povrtarskih kultura, jer prvim plodovima cena je uvek odlična. Najveće potrebe krompira u ovom dobu su u vodi, jer je u periodu pojave cvetnih pupoljaka. Tako ostaje do završetka cvetanja. Pored navodnjavanja, pažnja povrtara sada treba da bude usmerena na kontrolu pojave štetočina, a među njima najznačajnije mesto zauzima krompirova zlatica. Prag štetnosti čini prisustvo 4 larve na 10 biljaka. Tada treba izvršiti prvo tretiranje. Krompir u inđijskim atarima je u dobrom stanju i trenutno je u fazi cvetanja. Vremenske oscilacije nisu značajnije ugrozile pravilan razvoj i porast biljke. Primjenom plodoreda može se sprečiti masovna pojava štetočina. Također na malim površinama koristi se mehanički način suzbijanja skupljanjem zlatice ručno. Osim borbe sa štetočinama, u narednom periodu mora se izvršiti i navodnjavanje kako bi se omogućio pravilan razvoj ovog povrća. U našim uslovima proizvodnje retko se dešava da imamo pravilan raspored padavina i optimalnu količinu padavina potrebnu za razvoj krompira. Ako se već raspolaže sistemom za navodnjavanje, ne treba dozvoliti da se zemljište previše isuši pa da se onda počne sa navodnjavanjem, ističu stručnjaci. Kod proizvodnje krompira potrebno je poznavati kritične faze u periodu rasta i razvoja i najveće potrebe za vodom. Na završnoj svečanosti koja je održana u Karlovačkoj gimnaziji u Sremskim Karlovcima dodeljene su nagrade najboljim vaspitno-obrazovnim institucijama u okviru ovogodišnjeg ciklusa programa za čistije i zelenije škole u Vojvodini. Među nagrađenima je i ustanova Dečija radost iz Iriga. Za učešće u programu za čistije i zelenije škole u Vojvodini u školskoj 2015. i 16. godini prijavilo se 89 vaspitno-obrazovnih ustanova. A među nagrađenima je i ustanova Dečija radost iz Iriga, odnosno vrtić Vila iz Vrnika. Pokrajinski sekretar za obrazovanje Mihalj Njilaš i pokrajinski sekretar za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine dr. Slobodan Puzović obratili su se prisutnima. Znamo da su deca mnogo otvorenija od odraslih prema novim savremenim stvarima i prema prirodi isto tako su mnogo otvorenija nego odrasli. Zato je bitno u mladim godinama još kod dece tako organizovati nastavu, ne samo za vreme školskih časova, nego i van tih časova, da se to još više pospeši, da se razvije u njima i da bi oni, ova deca, uticala i na odrasle adekvatno i ukupno stanje u društvu u ovom smislu da se promeni. Suštinski je bilo bitno da što više dece i u osnovnim školama, i u srednjim školama, i u preškolskim ustanovama, i u školama za decu sa posebnim potrebama, uključimo u program za čiste i zelenije škole kako bismo im preneli još neke poruke vezane za očuvanje prirode, za životnu sredinu i kako bismo podstakli nastavno osoblje u tim školama da sa decom kvalitetno rade, naravno uz našu svesrdnu pomoć. Najuspešnijih 15 preškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola, a uključujući i muzičke i specijalne, nagrađeni su izletima kao i opremom za nastavu. Kroz vaspitanje i humane vrednosti sporta, kod dece se razvija pravilan odnos prema pobedi i porazu. Podsticanje fair playa i takmičarskog duha ciljevi su i petih rumskih olimpijskih igara za decu, koje će biti organizovane 11. juna. Pete rumske dečije olimpijske igre će se održati 11. juna u dvorištu Srednje tehničke škole. Za 10 sati je zakazan početak ove manifestacije koja za cilj ima promociju sporta, sportskog duha i druženja, što će mališanima ostati kao lepa uspomena na vrtić. Organizatori su Vrtić Poletarac i Udruženje Sport za sve Most.
Želja organizatora je da uključe što veći broj dece, da svako od njih dobije podjednaku šansu za igru i pobedu, da kroz vaspitne i humane vrednosti sporta razviju pravilan odnos prema pobedi i porazu. S obzirom da se u svakom sportu podstiče fair play, svako dete će samo svojim učešćem već biti pobednik. Prvi put ove godine, obeležavajući mali jubilej, tačnije petu godišnicu olimpijade, u goste su pozvani i vrtići iz sremskih opština, sa ciljem da ova manifestacija ne bude više lokalnog karaktera, nego okružnog. Tako na ovogodišnje izdanje olimpijade dolaze goste iz vrtića iz Pećinaca, Stare Pazove i Iriga. Deca će se takmičiti u tri sportske discipline pojedinačno, trčanje na 30 metara, skok u dalj, bacanje vorteksa, a u jednoj disciplini ekipno nadlačenje konopca. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici obeležavaju u subotu praznik posvećen svetom caru Konstantinu i njegovoj majici carici Jeleni. Ovo je praznik istoimene crkve u Inđiji. Car Konstantin je izdao znameniti edikt u Milanu 313. godine, kojim je prestao progon hrišćana. Posle pobede nad Bizantijom sagradio je prestoni grad na Bosforu i nazvao ga Konstantinopoljem. Sveta Jelena, careva majka, radila je za veru Hristovu i kada je bila u Jerusalimu pronašla je časni krst gospodnji i sazidala crkvu Vaskrsenja Hristovog na Golgoti, a potom i mnoge druge crkve u svetoj zemlji, Izraelu. U 80. godini je preminula ova sveta žena, 327. godine, a car Konstantin poživeo je još 10 godina posle svoje majke. Umro je u gradu Nikodimi 337. godine, a sahranjen je u crkvi svetih apostola u Carigradu. Njihov kult je posebno negovan kod Grka i Rumuna, što je kod Srba sveti Sava, kod Grka je car Konstantin. Kod Srba postoje porodice koje slave današnji praznik kao krsnu slavu. Kao esnafsku slavu današnji dan proslavljaju Kujundžije. To je i hramovna slava u Inđiji. U nastavku u temi sporta, Inđija i Zemun bit će lokacije na kojima će se odigrati posljednji turnir pionirske flag lige u grupama Sever i Centar. I dok su Meridian Indians i izvesni finalisti sa Severa, u takozvanoj beogradskoj grupi konkurenti su SBB Vukovi i Pirati. Turnir grupe Sever održat će se u subotu 4. juna od 11 časova na terenu sportskog centra Leje u Inđiji. Pored domaćina, takmičit će se i Kikinda Mamuti, Sombor Kelci i Sremska Mitrovica Sirmijum Legionari. Situacija u ovoj grupi je prilično čista. Inđinčani su ubeležili sve pobede do sada i sigurni su učesnici finalnog turnira. A u nedelju u 17:30 na gradskom stadionu Inđiji igra se meč posljednje kola Međuopštinske lige Inđija Stara Pazova, u kom će Železničar dočekati Dunav iz Novog Slankamena. Pre početka utakmice igračima Železničara biće uručen pehar pobednika ovog ranga takmičenja. Fudbalski klub Železničar iz Inđije u nedelju će proslaviti osvajanje prvog mesta u opštinskoj ligi Inđija Stara Pazova. Fudbaleri inđijskog tima bili su ubedljivi u drugom delu sezone, pa su prvo mesto i plasman u drugu sremsku ligu osigurali dva kola pre kraja. Moram da napomenem da je trener Goran Miščević stvarno obavio jako dobar posao. Osvojili smo titulu dva kola pre kraja. Izgubili smo ovu zadnju utakmicu od borca iz Jarkovaca, kojom koristimo ovu priliku da im čestitam. Stvarno su odigrali momci vrhunsku utakmicu i pobedili do sada nepobedivi Železničar. U nedelju će željeni fudbaleri pre utakmice sa Dunavom iz Novog Slankamena dobiti pehar kao nagradu za prvo mesto. Meč počinje u 17:30 na gradskom stadionu u Inđiji, a svi posetioci imaće priliku da posljednji put vide na delu ekipu koja je dominantno osvojila opštinsku ligu Inđija Stara Pazova i vratila se u rang iz kojeg su ispali prethodne sezone. Međutim, ovaj uspeh ne zadovoljava ambicije uprave koja je klub preuzela na početku sezone i oformila jak tim koji može da se takmiči i u višim rangovima. Za drugu sremsku ligu su dogovorena nova pojačanja. Radi se o Ljubi Marinkoviću iz Rume i Miladinoviću iz Inđije, tako da fudbalski klub Železničar u sljedeću sezonu u drugoj sremskoj ligi ciljevi su isti kao u ovoj opštinskoj ligi, znači borit ćemo se za prvo mjesto.
A pre nego što čujemo i kako nas vrijeme očekuje narednih dana, evo kakva je situacija na vodama u Sremu. Sava kod Mitrovice i danas u opadanju, nivo 2 m 30 cm. Vodostaj ove reke u opadanju naredne 4 dana. Dunav do Slankamena u stagnaciji, manjem opadanju 2 m 94 cm. A i večeras bit će mestimično kratkotrajne kiše, pljuskova i grmljavine, dok je ponegde moguće i nepogoda sa jakim pljuskovima i gradom. Subotu će biti promenjivo oblačno s kratkotrajnom kišom ili pljuskom s grmljavinom. Vetar uglavnom slab zapadni i severozapadni. Najniža temperatura kreteće se oko 17, najviša dnevna 25 stepeni. I u nedelju nestabilno. Ponegde je moguća nepogoda sa jakim pljuskom i gradom. Jutarnja temperatura 17, maksimalna 26 stepeni. Prvog dana sljedeće sedmice vedrije vrijeme, manje oblaka i više sunca. Kiša je moguća u južnim krajevima. Maksimalna temperatura 24 stepena. U utorak sunčano i toplije, do 26 stepeni. Bio prognoza za subotu 4. jun. Osobama sa srčanim i disajnim tegobama se i dalje savjetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije. Moguće meteoropatske reakcije su problemi sa snom i glavobolja. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa najavljenim vremenskim prilikama. Svim učesnicima u saobraćaju savjetuje se maksimalna opreznost. Polenske reakcije do 6. juna. U ovoj sedmici prognoziraju se niske koncentracije polena na tisu, brezu, bokvicu i hrast, koje i kod izuzetno osjetljivih osoba mogu izazvati alergijske reakcije. Za vikend i prvog dana sljedeće sedmice bit će izražene umereno visoke koncentracije polena na travu i koprivu. Opštinu Inđija posjetio dr. Nenad Ivanišević, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. U toku je rekonstrukcija puta Stara Pazova, Stari Banovci. Od večera se svakodnevno do 4. septembra voz iz Inđije za Bar. Cvetanje krompira u inđijskim atarima u dobrom stanju. Vrtić u Vile iz Vrdnika nagrada za čistije i zelenije škole u Vojvodini. Fudbalski klub Železničar iz Inđije u drugoj sremskoj ligi. Vikend oblačan sa kišom, mogući pljuskovi i grmljavina, maksimalna temperatura 25 stepeni. Bile su ovo još jednom teme koje su obeležile današnji dan u Sremu, je posljednji radni u ovoj nedelji, a mi vas pozivamo da i u nastavku budete uz programe Radio Televizije Mega i prijatno!